sa ciljem podizanja nivoa informisanosti građana opštine Brus u oblasti zaštite voda i očuvanja životne sredine lokalnog područja, televizija Brus nedavno je počela sa emitovanjem serijala od 12 specijalizovanih emisija Eko Brus za Čistiju Rasinu i jezero Ćelije sa namerom da ukaže na trenutno kritično stanje u pogledu korišćenja i tretmana komunalnih i industrijskih otpadnih voda, kao i na izazove sa kojima se ovaj sektor suočava, ali i doprinese trajnom dijalogu i kontinuiranoj edukaciji stanovništva i podstakne na odgovorno ponašanje. Malo naselja koja su tokom relativno kratkog savremenog razvoja svojom teritorijom, pre svega vodotokovima, ostvarili takvu simbiozu kao Brus. Zato se za njega često i kaže da je naselje na dve reke i tri sprata. Namera televizije Brus je da nizom programskih sadržaja usmerenih na popularizaciju zaštite životne sredine utiče na jačanje i unapređenje ekološke svesti pojedinaca, organa odlučivanja, ali i celokupne lokalne zajednice, doprinese blagovremenom sprečavanju ljudskih aktivnosti sa trajnim negativnim posljedicama u ovoj oblasti, racionalnom korišćenju voda, smanjenju produkcije zagađenja u naseljima i industriji, uz predstavljanje primjera dobre prakse sa osvrtom na zakonsku regulativu i usaglašenost sa odredbama Evropske unije, kao i postojećih planova da se zatečeno stanje popravi. U samom gradu na obali Grašovačke reke nalazi se izvor mineralne vode iz koga sa dubine od 700 metara teče 8 litara vode u sekundi sa temperaturom 27 stepeni. Nadamo se da ćemo promocijom ekološkog načina razmišljanja i delovanja doprineti informisanju i adekvatnom vrednovanju ekološke kulture u sistemu vrednosti savremenog društva kao uslova održivog razvoja Bruske komune. Thank you.
Emisija Eko Brus za čistiju Rasinu i jezero Ćelije na programu Televizije Brus nedeljom u 19 časova i reprizno sredom u 20 sati i 40 minuta. Emisiju u produkciji Radio Televizije Brus potpisuju Svetlana Eskić, Ivan Jočić, Verica Nikolić i Aleksandar Tomić.